Iz dana u dan povećava se broj prvih pregleda u COVID ambulantama za decu i odrasle u Niškom domu zdravlja. Sve veći broj radiografija pozitivnih na upale pluća i to trenutnu epidemiološku situaciju čini ozbiljnom, poručuju lekari. Pa dešava se da imamo jednu vrlo ozbiljnu situaciju sa COVID-om, sa trendom pogoršanja i broj pregleda je praktično zadnje nedelje porastao. Mi smo prethodne nedelje imali prosječno negde oko 1080 pregleda, u petak smo imali, u četvrtak 1215, tako da smo praktično odlučili da pored ambulante Duvanište otvorimo i u centralnom objektu COVID ambulantu, koja počinje sa radom sutra. Radit će od 7 do 22 sata isto kao i COVID ambulanta Duvanište. Dečija COVID ambulanta i dalje će biti na ulazu broj 2 centralnog objekta, a radit će od 7 do 20 časova. Zbog sve većeg interesovanja građana, produženo je radno vreme vakcinalnih punktova. Pošto je prethodnih dana poraslo interesovanje, prethodnih desetak dana, praktično ranije smo imali negde 10 do 20 doza davali dnevno, zadnjih desetak dana je to bilo negde oko 70 do 80, a mogu reći da smo u petak dali 177 doza i to je bio razlog prvo da produžimo vreme vakcinalnog punkta, sad radi od 7 do 20 sati i da počnemo da radimo vakcinaciju i subotom i nedeljom od 7 do 13.30 sati. Do 13 časova danas vakcinisano je oko 40 Nišlija, 90% njih četvrtom booster dozom vakcine protiv COVID-19, dodaje dr. Mihajlović.